Kragujevac je 2003. godine proglašen za najsportskiji grad u Republici. Za laskavo priznanje zaslužni su bili vrhunski sportisti, ali u ništa manjoj meri i naši mladi sugrađani, koji su svoj doprinos dali masovnim učešćem i dobrim rezultatima na školskim takmičenjima. Iz tog razloga u Gradskom savezu školskih sportskih društava trude se da rad sa mladima podignu na još viši nivo. Svakako tendencija jeste i Republičkog saveza za školski sport i olimpijsko vaspitanje da se što veći broj dece uključi od prvog razreda osnovne škole do završetka srednje škole. Tako da ćemo mi da budemo jedni verovatno od prvih pokretača, inicijatora spuštanja takmičenja od prvog razreda osnovne škole. Osnovna škola Jovan Popović i druga Kragujevačka gimnazija bile su najbolji reprezenti kragujevačkog školskog sporta. Ovom prilikom za postignute rezultate nagrađeni su najuspešniji učenici. Zadovoljna sam radom u školi, kako i odnosom profesora sa nama, tako i timskim radom naših mojih saigračica. Jako je lepo što smo danas ovde na ovom skupu i što to neko vrednuje i poštuje. Do sada su u školskim takmičenjima pravo učešće imali srednjoškolci podeljeni u dve kategorije i osnovci od 5. do 8. razreda. Iz Gradskog školskog saveza najavljuju da će uskoro i učenici nižih razreda moći da se takmiče, što bi u skorijoj budućnosti bitno podiglo kvalitet školskih sportskih priredbi.